U okviru Dječje nedelje koja se svake godine obilježava u prvoj sedmici oktobra, u Derventi je danas organizovano upoznavanje djece predškolskog uzrasta iz vrtića Trol sa lokalnom administracijom te posjeta načelniku opštine Derventa. Povodom obilježavanja Dječje nedelje, načelnik opštine Derventa Milorad Simić ugostio je svoje najmlađe sugrađane, simbolično im uručivši ključeve grada i na taj način učinio ih danas najbitnijim građanima Dervente. Pored ključeva grada, načelnik je djeci podijelio poklone koji su ih mnogo više obradovali i istakao da mu je ovo bio jedan od najljepših prijema, te da djeca i njihova prava zaslužuju mnogo veću pažnju. Mi smo posvećeni ovoj djeci konstantno. Ovo je naša sreća, naša ljubav, ovo je naša budućnost. I neće oni zaboraviti ovaj današnji dan. Oni su danas jako važni. Oni su nama važni uvijek, ali danas smo im dali priliku, evo, da uzmu simbolično ključ grada, da donesu meni poklone, da ja malo njima unučim poklone, da oni malo izrecituju. I u principu šta govori? Da im tata i mama budu sretni, da ih vole bake i deke. To je ono što djeci treba, naime, njima to ne manjka sigurno, ali čovjek osjeti koja je to njihova želja. Mališani su na načelnikovo gostoprimstvo uzvratili poklonima koje su sami izradili i obradovali ga recitacijama koje su pripremili za ovu priliku. Pokloni koji su došli iz našeg vrtića od djece su u znaku same teme, simbolični pokloni. Jedna grupa je dala srca na kojima su pisale njihova prava. Druga grupa je dala grb grada Dervente u kojemu se nalazi i lik djeteta. Treća grupa je dala sliku za načelnika opštine na kojoj su nacrtane dječje ruke, a na rukama su napisana dječja prava i želje dječje upućene načelniku opštine. Pored posjeti načelniku opštine tokom ove manifestacije, Mališan će u ovoj nedjelji učestvovati u humanitarnoj akciji za siromašnu djecu. Jedno dijete, jedan paketić, upoznaće se sa osnovnim saobraćajnim pravilima te imati druženje sa kućnim ljubimcima.